Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Muhamed Bikić, a vi gledate novo izdanje emisije AS Ekskluziv. Večerašnja naša gošća je fudbalerka, generalna sekretarka SFK 2000, reprezentativka, sutkinja, gejmerka, buduća profesorka. Vidimo se brzo. Vraćamo se u studiju, vi gledate AS Ekskluziv. Naša večerašnja uvažena gošća je Azra Numanović. Dobrodošli u emisiju, Azra. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Odavno vas znam, odavno vas pratim i planiram vas zove, ali eto sačekali smo kraj sezone. Rekao sam u uvodu, dugogodišnja fudbalerka i generalna sekretarka SFK 2000 Sarajevo, najuspješnijih zasigurno sportskog kolektiva u Bosni i Hercegovini. Ove godine koliko mene služi sjećanje? Je li 17. titula? 17. i to uzastopna. Uzastopna. Pa jeste, jeste. Pa prvo čestitke. Hvala vam puno. Pa što je ključ uspjeha? Ja ne znam da li jedan sportski kolektiv se može pohvaliti, ne samo u Bosni i Hercegovini. Pa vjerujte mi da sam ja razmišljala kako je moguće 17 godina nešto raditi najbolje. Evo, šta god radite, da ispred svoje zgrade bacate kamen, ne možete ga 17 godina baciti najdalje. I onda sam došla do zaključka da je vrlo vjerovatno glavni uzrok to što imamo našu trenicu Samir Hurem sve te godine uz nas. Ona je uvijek onako pobjedničkog duha, mnogo, mnogo zna o fudbalu, pravi stručnjak, imamo odličan odnos sa njom i vjerujem da je ona nas naučila i da u nas usadila taj pobjednički duh i taj odnos profesionalni prema radu i da zbog toga taj kor našeg tima, onako kičma tima, te igračice koji su godinama tu uz nju, nauče one mlađe tome i da tako mi 17 godina pobjeđujemo. E, hvala vam što ste spomenuli Samir Hurem. Ovu priliku mi pozdravljam. Bila je prije nekoliko godina na vašem mjestu, s obzirom da vas ekskluzivu redu kad ponavljam goste, ali evo, dostojna zamjena je večeras Azra. Ali evo, prilike da se izvinim ispred evo žirija Sportskog savjeza Bosne i Hercegovine, kad vas nekad izostavimo ili negdje gdje nisam u žiriju, ali mogu da utječem, ne smijemo zaboraviti SFK 2000. Jer ja znam ti početak i da spominjem Rahmet Hajru Bojađića i ljude koji su to pravili, taj klub. A danas egzistirate u okviru fudbalskog kluba Sarajevo ili imate neki specijalni ugovor? Kako? Tako je, pa mi imamo sa njima ugovor o saradnji, memorandum o razumijevanju. U suštini mi smo i dalje ostali odvojena dva pravna lica. Da. Međutim, mi smo preuzeli vizualni identitet fudbalskog kluba Sarajevo i baš onako smo se osim rješenja o registraciji spojili sa fudbalskim klubom Sarajevo. To nam je zaista mnogo, mnogo pomoglo. Tada mnogo bolje radimo. Da, i Sarajevo zaista puno pomaže. Da. Trenirate na Kelijevom terenu? Jeste, treniramo na Kelijevom terenu. Tu igramo i naše utakmice Premier lige i svaki dan smo dole, treniramo. Imamo sve uslove koji su nam neophodni za rad i tu nam je fudbalski klub Sarajevo zaista mnogo pomogao. Da, s obzirom da se uvjerljivo najbolje, evo, rekli smo 17 titula, niz godina, neko se kao pojavi tu blizu vas, ali ništa na kraju. Pa ništa, svake godine pojavi se jedan ili dva kluba koji tokom te sezone rade bolje i sa kojima odigramo jako dobre utakmice, ali niko dugoročno ne ostane na tom nivou. Tako je prije nekoliko godina to bila ekipa Banja Luke. Evo trenutno tu su Emina iz Mostara, Iskra iz Bugojna. E koliko će to biti dugoročno, koliko će oni opstati na tom nivou, to je pitanje. Jer malo klubova i malo uprava drugih klubova razmišlja dugoročno i napravi pravi strateški plan. Sve je to onako jedan momentalni entuzijazam, ali se ne održi dugo.
treba ipak imati stručan rad, dugoročan, pravi plan, pogled u budućnost, viziju, strategiju da bi se sve to održalo evo 17 godina kao što mi radimo. Da. Vratimo se vašoj karijeri, ima tu dosta zanimljivosti. Moram reći, niste rođena Sarajevka, Zvorničanka, je li tako? Tako je, rođena Zvorničanka. Ali evo sada sam postala da, Sarajevka. Rođena onda odrasla u jednom teškom periodu. Da. 1992. morali ste napustiti Zvornik, Njemačkoj bili, onda se vraćate isto Tuzlanski kanton, Živince, i koji vidio sam negdje podatak da je prvi sport bilo odbojka, a normalno to je u školi uvijek odbojka. Ma da, sa nečim se počne. I onda rukomet, jel? Jeste. Pa Živince su poznate po rukometu, rukometni klub Konjuh da. Je i tada i sada vrhunski tim i naravno da imamo svoj ženski tim i smo tu trenirali i bilo je zaista fantastično. Igrali smo i protiv dječaka i protiv djevojčica, putovali po BiH, ali ja sam i tada već nagovarala i svog trenera i svoje saigračice da bar na zagrijavanje igramo fudbal. A odakle ljubav prema fudbalu? Pa ne znam, naše generacije nisu se igrale video igrica i bile onako vezane za tablete i displeje, mi smo se igrali vani. A naravno sva djeca vani pored žmire, planova i svega igraju naravno fudbal. Igrale su sve djevojčice tada u Mahal futbal. Imali smo čak i dvije mahalske ženske ekipe koje su igrali između sebe, isto kao što su to dječaci radili. Tako da se futbal igrao, ali eto ja sam ga nekako posebno zavoljela. Čim sam saznala za ženski futbalski klub, ja sam odlučila da ću to trenirati. Jer sam uvijek bila onako aktivna i sportistkinja, odbojka, pa rukomet, moralo se nešto trenirati. Ali futbal je bio prvi izbor. A i otac je u Zvorniku igrao za Drinu. Pa to sam htio upravo da pitam, da li ima porodično to stablo? Da, vjerovatno sam ja povukla taj porodično stablo. Svi su igrali u Drin, Zvornik, čak je Jamđa bio trener i tako. Numanović. Jeste, otac je igrao i za mladu reprezentaciju Jugoslavije, čak je dobio poziv jednom koliko ja znam, tako da... Da, a otac se zove? Selver Numanović. Da. To znači, mladi reprezentativac bivše Jugoslavije. A kako je završio karijeru? Je li imao kakvih poslije nastupa, poslije Drine Zvornika ili samo Drine? Mislim da nije, da je sa Drinom i završio. Da li je imao neku povredu, neki lom ili se okrenuo poslu, da. Nije se tada moglo toliko ni živjeti od fudbala. Ja se sjećam poslije rata, Drina Zvornik igrala u Živincama. Znao sam često gledati utakmice, mislim Samir Muratović, Mirzet Krupinac. Bilo je sjajni zaista igrače. Mi smo iz Sarajeva znali kad bi igra željelo Sarajevo otići u Živince. Dolazak u Sarajevo, to je bila i prekretnica da počnete igrati fudbal, je li tako? Jeste. Upoznala sam jednu igračicu prije toga i ona je rekla ako ikad uđeš u Sarajevo, javi se. I naravno da je tako i bilo. Moji roditelji su odlučili da zbog uslova za mene i za moju mlađu sestru je mnogo bolje da dođemo u Sarajevo nego da ostanemo u Živincama i hvala im na tome jer prvi dan ja sam se odmah javila SFK i odmah sam se priključila prvom treningu, ostala tu evo do danas. Da, vrlo brzo ste postali prvotimac. Evo, koliko godina tu nastupate? Pa od 2004. znači evo 15 punih godina sam ja u SFK. Vrlo brzo sam se priključila nakon škole fudbala i seniorskom timu, nakon možda godinu ili dvije, tako da sam u seniorskom timu evo punih 13 godina. Da, koje mjesto igrate? Igram štopera. Štopera? Ali nek se bio podatak da znate često i gol dati. Jeste. Golove dajem glavom iz prekida, tako ako se nađem u situaciji. Niska sam rastom, ali stvarno imam dobar iskok i udarac glavom, tako da mi je to specijalnost. Vrlo pokretno. Ima neki stvari što vas moram kritikovati, a to smo uoče emisije pričali vis-a-vis fakulteta, ali doćemo naravno i do toga. Ne bude as ekskluziv postrek. Da profesorka dobije taj papir, što se kaže, što mi u Bosni kažemo čage. Igrati fudbal, evo rekli smo toliki godine, jedna ima zanimljivost i nastup na euroscene. SFK je jedan od naših najboljih ambasadora proteklih godina. Naravno, kako nije. Evo, mi sa tih 17 titula, 17 godina učestvujemo u Lig prvaka, a svi znamo kako je to takmičenje, to je najveće takmičenje. A obzirom da mi i dobre rezultate pravimo na toj evropskoj sceni, naravno da smo i najbolji ambasador. I to je prije svega prepoznala i UEFA, isto tako i Evropska asocijacija. Mi smo već posljednjih 7 godina domaćini kvalifikacija Lige prvaka, a to zaista malo ko dobije. Morate biti jako organizovan klub, imate dobru reputaciju u UEFA da vam toliko puta daju domaćinstvo. A moram reći još jedan podatak, evo upravo su nas pozvali na sastanak u sjedište UEFA
koji će se desiti, ne znam, za 2 ili 3 sedmice, gdje će se raspravljati o promjeni formata Lige prvaka. Dakle, UEFA nas poziva među 5 ili 6 top klubova u Europi da nam predstave novi format, da sa nama razgovaraju da li je to dobro za ženski fudbal, za klubove nije i tako dalje. A kakav je do sad bio format? Do sad se igralo po sistemu ovih kvalifikacija koji su igrale turnirski. U jednom gradu se igra 4 tima, naravno u grupi, i onda se kvalifikuje za 16. finala Lige prvaka, koji je naredni korak. Posle 16. znamo kako ide, 8. četvrtina, polufinale, finale. A sada će biti vjerovatno mnogo više učesnika u Ligi prvaka, pa ćemo imati isto kao u muškom. Vjerovatno će biti vrlo sličan format muškoj Ligi prvaka, gdje ćemo imati pretkola, pa onda grupnu fazu i tako dalje. Kada spominjemo te ekipe evropske, koliko sjećam, Francuskinje, Španjolke su dominantne. Kakve situacije na evropskim? I Njemice isto. Jeste. Evo, trenutno posljednjih godina su Francuskinje najdominantnije, jer Olympique Lyon je prvak Evrope već nekoliko godina i ove godine su isto tako finalisti Lige prvaka. Ali naravno, Njemce su tu nezaobilazne. I Wolfsburg je igrao godinama finale Lige prvaka, zaista su jake. Ali ženski fudbal se toliko razvio u Evropi da više nema države u kojoj nema profesionalnog ženskog fudbala. Engleskinje su tu sada jake. Evo, svi muški klubovi su prepoznali važnost ženskog fudbala, pa sada u Ligi prvaka imamo Manchester City, imamo Chelsea, imamo Arsenal. Evo, Manchester United formira novi tim. Finalista ovogodišnje Barcelona i Španije, Atletico Madrid. Svi vrhunski evropski klubovi imaju vrhunske ženske timove. Da, ali moram jedno pitanje postaviti. Mislim da sam već u nekoliko navrata, kad je neko bio od sportašica, zbog čega nisu poznate fudbalerke u svijetu za razliku od tenisirki, skijašica, plivačica, da sad ne nabrajam, košarkašica? Slažete li se ipak da tu fali PR? Fali PR-a, i fudbal je nažalost dugo godina bio izložen predrasudama da fudbal nije za djevojčice ili za djevojke. Evo, mi smo dokazali da jeste i da itekako jeste. I trajala je ta jedna faza da ljudi shvate da fudbal nije toliko grup sport, odnosno da nije isključiv samo za dječake i za muškarce. Djevojke su pokazale fantastičnu igru, odličan fudbal, i to se počelo rapidno razvijati posljednjih nekoliko godina. E sada već imamo situaciju da su te vrhunske igračice jednako popularne kao i muške kolege. Ok, imamo Ronalda i Messija koji su super zvijezde, ali postoji druge igračice, recimo igračice poput Marte, poput Alex Morgan, poput ostalih koji su u svijetu izuzetno poznate, koji isto tako imaju vrhunski ugovor. Da, samo što kod nas još nije... Samo kod nas, jeste. Mi još uvijek pričamo o tome da li je fudbal za djevojčice, nije za djevojčice, a evo imamo jedan ženski fudbalski klub koji je najbolji klub u Bosni Hercegovine. Dakle, argumenti govore za da fudbal itekako jeste dobar, a ima tu i drugi stvari. Svaki sport je izuzetno dobar za razvoj, fudbal pogotovo, zato što vam motorka radi od nogu do mozga. Da. Put od mozga do nogu je najdalji. Kada razvijete motorku nogama, imate koordinaciju u kompletnom tijelu. Da. Sjajno ste to objasnili. Uporedo, evo, godinama ste i prvotimac i, rekao sam, generalna sekretarka, u stvari, radite u administraciji. Kako to sve stižete? Pa teško u suštini. Zapravo, zbog toga ne treniram više punim kapacitetom, pa više ne igram na vrhunskom nivou, niti mogu igrati za reprezentaciju ili u Ligi prvaka sigurno. Mogu još igrati našu ligu, jer sam se mnogo posvetila i tom radu, odnosno razvoju SFK. To je bio i moj prvi motiv. Znate kako rade klubovi u Bosni i Hercegovini, pogotovo kad tek počinjete. Nemate vi tu profesionalce sa velikim ugovorima koji će raditi sve te poslove. Mi radimo sami svoj posao. Tako sam ja počela vrlo mlada, sa 18 godina, raditi u administraciji kluba, jer sam se ponudila da pomognem. U to vrijeme sam bila članica volonterskog kluba, pa sam naučila kako se rade projekti, kako se pišu, kako se radi evaluacija, monitoring i sve ostalo. I ponudila sam se klub da pomognem. Tako je u stvari krenuo moj put u upravi kluba. Evo, danas sam generalna sekretarka, nisam odustala od toga. Da, ali tu se završa vaša priča, ona sveže i prema Evropskoj asocijaciji klubova, gdje ste aktivni i u drugom mandatu Biroa komiteta za ženski fudbal.
Tako je, ja sam predstavnica SFK 2000 u Evropskoj asocijaciji klubova. To je u suštini udruženje svih evropskih klubova koji igraju evropska takmičenja. Manchester City, Atletico Madrid, Olympic Lyon, Bayern München, dugo je predsjednik Bayern Münchena bio predsjednik EKE. Svi smo mi članovi te organizacije. Evo upravo SFK, ja kao predstavnica SFK, dobili smo tu čast da budemo članovi Biroa komiteta za ženski fudbal. To je u suštini tim od 6 klubova. Tu su Olympic Lyon, Manchester City, Atletico Madrid, Wolfsburg, Apollon, Brøndby i mi uz upravne strukture Evropske asocijacije. Mi se sastajemo 2 do 3 puta godišnje, razgovaramo koje su promjene neophodne u kalendaru, u takmičenju. Sve te prijedloge šaljemo UEFA, a UEFA to u 90% slučajeva i prihvata. Tako da evo jedan glas iz Bosne i Hercegovine zapravo kreira i mijenja evropski fudbal. Da, upravo sam to htio pitati, da ne kažu ne pitamo se ni za šta. Ali evo, trebalo je to zaslužiti. Pitamo se i tekako trebalo je to zaslužiti. SFK je to svojim rezultatima i radom prije svega zaista zaslužio da tako bude cijenjen u Evropi. Ja se nadam da će konačno i naši ljudi prepoznati tu važnost i da me više ne pitaju otkud fudbal i za to mogu djevojčice igrati. Obzirom, se opet se vraćam 17 titula, nikad niste imali problema sa tim smjenama generacijama. Da ja znam da su iz svih krajeva Bosne i Hercegovine dolazili igračice igrati, ili tako? Tako je, dolazile su igračice, ali ključ uspjeha jeste što mi imamo izuzetno dobru školu fudbala za djevojčice. Evo ja sam djevojčica iz te škole fudbala koja je došla do seniorskog tima i naučila sve ono što treba da se zna u jednom seniorskom timu. Evo, trenutno naša škola fudbala ima 100 djevojčica i to uzrasta od 5 do 18 godina. One najmanje već treniraju, kasnije počnu da se razvijaju prave sportašice i onda dođu do seniorskog tima. Tako da mi imamo taj kontinuiran rad koji od igračica pravi vrhunske fudbalerke. A igračice koje dolaze sa strane vrlo rijetko su dolazile kao formirane igračice. Sve su one ovdje postajale vrhunske igračice. Imamo recimo primjer naše Armise Kuč, koja u momentu kad je došla iz Crne Gore nije bila na tom nivou na kojem je danas. Posle je postala kroz naše treninge najbolji strijelac Premier lige Bosne i Hercegovine. Evo danas igra u Malagi i Španiji. Prvo sam to htio pitati, ti angažmani poslije, transferi, kakva je to bila situacija, evo kad je pitan SFK 2000 Sarajevo? Pa prije dosta godina toga nije bilo. Bilo je vrlo teško otići iz Bosne i Hercegovine igrati negdje vani, prije svega što nije ni toliko bio razvijen taj sport. Međutim, sada se kroz naše rezultate vrata Evrope otvorilo da mi svake godine imamo odlazak naših igračica u vrhunske evropske lige i timove. Evo, spomenula sam Armisu, pa je naša Amela Kršo igrala u Ferencvarošu. Lidija Kuliš igrala za prvaka Evrope, za Potsdam iz Njemačke. Danas je u Glasgowu. Imamo našu Melisu Hasanbegović koja je trenutno u Slaviji, Prag, koja je igrala četvrtinu finala Lige prvaka u ovoj sezoni. Tako da su vrata sada zaista otvorena i naše igračice odlaze u vrhunske klubove. Ako vam kažem da nam se prošle sezoni Olympic Lyon javio sa upitom za jednu igračicu, dakle prvak Evrope, vjeruje u kvalitet igračica SFK, to je dovoljno dobro. Može li se zarati u ženskom fudbalu? Može, naravno da može. Ali u Evropi, kod nas? U Evropi, naravno da može. Te igračice imaju vrhunske ugovore, to se u milionima broji. U Bosni i Hercegovini mi smo uspjeli toliko podići naš klub i taj standard da naše igračice imaju stipendije. Ne mogu reći da se od toga može živjeti, ali na neki način i može. Nažalost, standard u Bosni i Hercegovini je takav da je vrlo teško dostići taj evropski nivo, ali ja vjerujem da ćemo mi to još podići narednim godinama. Da, publika? Koliko je posjećenost utakmica? Tokom lige dolazi 100 ljudi na naše utakmice. Mi igramo u Butmiru, pa možda nekima nije toliko ni pristupačno, ali moram reći da tokom Lige prvaka zaista imamo veliku posjećenost. Evo, protiv Chelsea nas je pratilo skoro 3000 ljudi, što je veliki broj za ženski fudbal. Naravno, stadion Košavo znamo da je to ogroman stadion, pa možda to u tom momentu nije izgledalo toliko. Recimo da smo igrali na otocu na nekom manjem stadionu, trening kampu Zenc, tribina bi bila puna. I to je zaista bilo baš onako lijepo. Da iskoristimo priliku i da i pozovemo sve zainteresirane djevojčice. Rekli ste, kako, na koji način postati član i škole SFK 2000 Sarajevo? Najbolje je da, pošto danas imaju svi Facebook, da nam se jave našu Facebook stranicu, mi odmah tu damo telefon i kontakt naše trenerice Alise Spahić, koja vodi naš kadetski tim i u školu fudbala, i onda ona da sve informacije kada su trenici, kada se može doći
i tako dalje. Zaista skoro svaki dan nam se javljaju djevojčice i velika, velika je zainteresovanost. Da, znam da je Alisa tu trenirala, znam i da ste i vi, imate nekoliko licenci, ovaj prvi semestar UEFA B licence, dok li je to došlo? Da, ja sam isto tako godinama radila u našoj školi fudbala, međutim sada više ne mogu da stignem da budem i trenerca, igračica i generalna sekretarka i sve ostalo. Tako da ću sigurno nastaviti jednom momentu dok još posložimo stvar, dok se naš tim, organizacioni u timu povećava pa da se opet mogu posvetiti tom trenerskom poslu jer je izuzetno zanimljivo i mnogo volim to da radim. Da, puno ste vezani za SFK 2000 Sarajevo, to sam primijetio i uoči emisije. Ispomenuli ste neke ponude, ali vi ste ipak vezani za Sarajevo, za i grad i klub. Da, pa čak sam dobila i e-mail od UEFA koja mi je ponudila da apliciram na dvije pozicije u UEFA i da preselim u Švicarsku i tamo da radim, ali ja sam onako vizionarka i mnogo, mnogo volim svoj klub i vjerujem da može mnogo toga se napravi u Bosni i Hercegovini. Žao mi je svih ljudi koji odlaze. Ja znam da moraju, da su uslovi izuzetno teški ovdje, da nije tako lako obezbijeti se za život, ali meni novac nije bitan. Dok ovdje mogu, dok imam dovoljno da ovdje mogu da izgradim normalan život, ja više vjerujem u to da želim ovdje nešto da izgradim, da mi postanemo bolji, da pokažemo u Evropi svijet koliko u stvari vrijedim. I to sigurno i SFK može i može i grad Sarajevo i Bosna i Hercegovina. Sjajni saza, s tim ćemo zaključiti prvi dio emisije, naravno i u drugom dijelu ćemo se mi dotaći SFK 2000 Sarajevo i reprezentacije i vaše zaista zanimljive životne priče. Opet ponavljam, u zonu jednu kritiku. Dok ne diplomirate, moram to spominjati, jer znam po sebi, ne smije se absolvent biti godinama. Tako je, tako. Pa da vam na fakultetu kažu kako ste profesorka, a još ste student. Dakle, nakon drugog reklamnog bloka podali smo u studiju zaista večera sjajna gošća. Fudbalerka, generalna sekretarka, sutkinja, reprezentativka, gejmerka, buduća profesorka. Vraćamo se u studiju, vi gledate As Exclusive, večerašnja naša gošća je Azra Numanović, fudbalerka, generalna sekretarka SFK 2000 Sarajevo, sutkinja, reprezentativka, gejmerka, buduća profesorka. Azra, eto u prvom dijelu emisije smo se osvrnuli na vašu karijeru koja i danas traje. Nismo reprezentaciju spomenuli, a igrali ste i za U19 ja reprezentaciju. Ja sam igrala sam 3 godine za U19 reprezentaciju, koliko god sam tad godište mogla nastupati za tu selekciju u svim kvalifikacionim ciklusima. A onda kasnije sam počela nastupati za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Bila sam nekoliko kvalifikacionih utakmica dio tima, a evo sada više nisam. Reprezentacija ženska nekad i sad, u zadnje vrijeme se ipak dosta uradilo na popularizaciji. Bio sam prisutan i na utakmicama u trening kampu Zenici. Pa uradilo se mnogo, mnogo. Nogometni savez je posljednjih 5-6 godina odlučio da će fokus staviti na ženski fudbal. Zaista imamo fantastične uslove za rad. Prije reprezentacija Bosne i Hercegovine bila posljednja ili pretposljednja na UEFA-noj rang listi. Zaista smo gubili mnogo, mnogo utakmica, čak i od onih najslabijih. A onda je postala naša trenerica Samira Hurem, selektorca A reprezentacije Bosne i Hercegovine. Svi već znamo kakvu ona viziju ima i da zaista
zaista želi napredak ovom sportu i to se i dogodilo. Mi smo se pomjerili za 30 mjesta na toj rang listi, što je veliki, veliki rezultat. To je jedan proces koji dugo traje, naravno ne možete se porediti sa onim najvećim reprezentacijama, to je izuzetno teško, ali mi smo nekoliko utakmica pokazali da i to možemo. U dva navrata reprezentacija Švedske nas je pobjedila rezultatom 1-0. Sa Engleskom smo isto tako dva puta igrali gdje su nas pobjedili rezultatom 1-0, što pokazuje da mi možemo da se nosimo sa najjačim, ali da će tu trebati još jedan ciklus. Evo sada će doći do smjene generacije, treba te mlađe igračice opet formirati u prave reprezentativke. Onda ja vjerujem da naredne 4 godine možemo očekivati mnogo veći napredak i da ćemo se možda za 4 godine uspjeti kvalifikovati na evropsko prvenstvo. Zašto da ne? Ali sve ove godine se kad 2000 Sarajevo bio je i kostur i nosio s reprezentacije. Jeste, pa mi i radimo, zaista radimo onako visokim tempom, stručno radimo. Naše igračice nikada nema odmor. Naš odmor traje možda 10 dana i to nakon što završimo sezonu, 10 dana odmora i već se spremamo za Ligu prvaka. Mi treniramo svaki dan i onda jednostavno tako da naše igračice odskaču od ostalih igračica u Bosni i Hercegovini. Ja ne kažem da nema talenata i dobrih igračica u BiH, naravno da ima, ali potreban je jedan kontinuiran rad da bi one bile i fizički spremne i da bi bile taktički obučene da bi mogle igrati za reprezentaciju. Reprezentacija ipak predstavlja državu, to je jedan vrhunski nivo. Ako vi na terenu ne znate kuda da se krećete, kako da stojite, onda je to veliki problem u vrhunskim utakmicama. Tako da se nadam da će i ostali klubovi dati još malo više energije, da imamo mnogo jaču reprezentaciju na kraju krajeva. Da, u suštini jako SFK 2000 Sarajevo, jaka reprezentacija. Naravno, one su činile kostu reprezentacije godinama uz još nekoliko igračica sa strane ili 2-3 iz Bosne i Hercegovine. Ja vjerujem da će u narednom periodu biti tako jer situacija je još uvijek takva da su naše igračice pod tim režimom rada i mnogo jačim, mnogo ozbiljnim nego u ostalim timovima. Da, u prvom dijelu emisije smo spomenuli najjače klubove ženske, klupske, igračice isto smo spomenuli. A kakva je situacija sa reprezentacijama? Koja je trenutno najbolja selekcija? Najbolje selekcije su trenutno Engleska, Švedska, Francuska, Njemačka naravno. To su timovi koji su u vrhu. Međutim, sada im se priključuje, naravno Italiju sam zaboravila, priključuje im se recimo Španija i to je vrlo zanimljivo. Prije nekoliko godina oni nisu bili u vrhu evropskog fudbala. Međutim, šta se desilo u Španiji? La Liga koja vodi muško takmičenje odlučila da preuzme i žensko takmičenje. Tako da imate jednu žensku ligu organizovanu na profesionalnom vrhunskom nivou jednako kao i muška liga. I te igračice su rapidno napredovale, došle do vrhunskog nivoa, njihova reprezentacija je mnogo, mnogo uložila u rad njihovih reprezentativki i sada imamo jednu Španiju koja će u narednim godinama sigurno biti najbolja. Da. E sada vraćamo se priči o vama koja je zaista zanimljiva. Nema šta niste. Univerzalna Azra Nacionale. Sutkinja. Da. Nekako grubo kad kažem sutkinja, djelitelj pravde, djeliteljka pravde. Da. Ali eto, rekli ste o čemu mislim, možemo reći sutkinja, iako to je više kao pravni termin. Kada ste položili za sudiju i sudili ste i ženski i muški fudbal, koliko znam? Da, vrlo, vrlo rano. Mislim da sam imala 16 ili 17 godina kada sam se priključila našoj sudijskoj organizaciji i počela da sudim te utakmice. Naravno, počela sam od djece, pred pionira, pionira. To je bila kantonalna liga za dječake. Kasnije sam počela suditi žensku federalnu ligu, kadetsku ligu jer nisam mogla seniorsku jer isto takmičenje igram. A na kraju sam sudila seniorsku mušku kantonalnu ligu i to je bilo jedno fantastično iskustvo. Kažu da je to najteža liga. To kad sudite dobro možete odmah suditi finale Lige prvaka. I tako je nekako i bilo, ali mislim da je taj poziv sudije i sutkinje vrlo, vrlo težak. On je možda psihički najzahtjevniji posao koji možete uraditi u sportu, a vjerovatno i sa ostalim poslovom se može porediti. Jer jednostavno pritisak je ogroman. Uvijek ste nekom kriv. Čak i kad je 10-0 vi ste krivi nekome. Ali ja sam taj posao zaista mnogo, mnogo voljela. Možda mu se opet vratim. Da. Trenutno nisam mogla više fizički izdržati da vikendima i sudim utakmice, igram utakmice, ali voljela bi odsuditi još nekoliko tih utakmica. Rekao sam, sudili ste muškim, ženskim. Da. Kome je teže?
Pa, mislim da isto. Kad igraju, i pogotovo kad se umore i kad postanu nervozni, mislim da nema razlike, da su svi jednako ljuti. Da, nešto što vam je posebno ostalo u sjećanju kada ste sudili? Pa evo, ostala mi u sjećanju, recimo, moja prva utakmica seniorske muške kantonalne lige. Naravno da sam imala onako malo tremu, to su teške utakmice, uvijek ima nekih problema. I sudila sam tu utakmicu jako dobro, počelo je odlično. Jedan tim je vodio već pred kraj utakmice 6-0 i bilo sam ono super, još 10 minuta kraj, nije bilo problema. Međutim, onda jedan klizeći start, ovaj njemu majko, ovaj kome ti majku, i tako je nastala jedna grupna tuča gdje sam na kraju morala da podijelim 5 ili 6 crvenih kartona. Tako da to neću nikad zaboraviti. A jeste bili sklon davanju kartonima? Pa nisam, pošto sam i ja igračica, znam kako je. Opet znam osjeti šta je duel, šta je oštar start, tako da nisam išla za kartonima čim vidim faul, nego sam tačno znala koji start ide žutom kartonom. A inače, dok ste sudili, rekli se više ne sudite, 10 godina ste sudili, šta vam je najviše smetalo kod igrača, jer uvijek igrači se pravdaju, nisu, nije ruka, nije out, nije... Pa najviše mi je smetalo te njihove žalbe i prigovori. Da. Nije ovo faul, kako nisi vidjela čiji je out? Prvo, igrači ne razumiju da sudije i sudkinje nisu roboti. On se na kraju krajeva u jednom momentu i umore, i magli im se pred očima, i teško im je disati. Jednostavno ne mogu vidjeti svaku situaciju. Nije jednostavno u trku vidjeti svaki kontakt, da li se nešto desilo ili nije. I zaboravljaju da se stvar ne mogu perfektno raditi. Isto tako, ti igračice ne igraju perfektno i oni pogriješe pas, i pogriješe u kretanju, sve što se desi, tako da su i sudije ljudi koji griješe. E, sada, nedavno mi bila Merima Čelik gošća i spominjali smo i vas i još jedna ima sudinica iz Banja Luke. Tanja Račić, vjerovatno. Jest, još nekoga smo spomenuli i nisam zaboravio da pitam ni nju, a ni vas. VAR. Koliko je dobrog donijela, koliko nije. Ali ima dosta. Pa ja bih rekla da je donio dosta dobrog. Evo, vidjeli smo u posljednjih par mjeseci u Ligi prvaka i na proteklom prvenstvu koliko je zapravo bio važan. U nekim ključnim momentima je baš VAR pomogao da se donese odluka da li je pogodak ili nije, a to može da odluči o evropskom i svjetskom prvaku ili prvaku Ligi prvaka. Tako da je VAR u stvari dobar. Naravno da i VAR nije nepogrešiv, ali je mnogo, mnogo velikih grešaka ispravio do sada, tako da što se mene tiče, VAR je mnogo dobrog donio. Da, kada ćemo ga imati u BiH? Mislim da ćemo preskočiti ovo pitanje, da nam treba još mnogo uslova. Prije svega i rada od klubova da poboljša uslove na terenu, kamera i naših prijenosa utakmica koje moraju biti mnogo kvalitetnije da bi VAR imao uopšte smisla. Vjerojatno možemo snimati utakmice, pogledati snimak, ali nije to još na tom. Koliko pratite muški fudbal? Pratim muški fudbal, dosta redovno. Dobro, vi zanim ste za Sarajevo i vidim vas gore na Kuševu na utakmicama. Da, naravno. Prate se te utakmice. Gledam i Ligu prvaka koliko god mogu stići. Da, sva ste u fudbalu. Sva. Yes. Sada vraćamo se mi još naravno na fudbalu, a što sam i na početku emisije i na početku drugog dijela spomenuo. Student ste, hoću reći, vječiti. Pa nije još, ali bit će. Pa studirala sam germanistiku na Filozofskom fakultetu u Sarajevu i dogodilo se jedne godine kada su ispitni rokovi, da smo imali Ligu šampiona, pa smo prošli dalje, kvalifikovali se u 16. pa sam dobila poziv prvi put za reprezentaciju i sve se to poklopilo sa ispitnim rokovima. Onda sam rekla, ok, šta ću? Ne znam koliko ću puta u životu imati priliku igrati Ligu prvaka ili priliku igrati za reprezentaciju, obnovit ću godinu. I onda se to naredne godine opet ponovilo sa istim tim terminima. Ja sam već vremen počela raditi. Mislim da i germanistiku, evo kad završim ovih par ispita što je ostalo, ne znam da li ću raditi u struci jer evo put se okrenuo ka fudbalu. Tako da se te životne prilike tako poklopile da se to nažalost i posljednjih par ispita razvuklo. A u stvari profesor njemačkog završite, je li tako? Tako je. Ali nikad ne recite nikad. Tako je, nikad se ne zna. I ovo nisam planirala, pa se desilo. Njemački sjajno znate i živio ste u Njemačkoj. Da, to mi je kod drugi maternji jezik. Da, engleski. Pa dobro, pred vama je zaista sjajna budućnost. Da, mi nećemo spominati godine, ali... Ma, nemam ja problem s tim. Tek vi možete napraviti sjajnu
karijeru i na domaću i na inostranu i da se vratite suđenju. A delegat? Pa i to je neka opcija, ali evo vidjet ćemo, moguće da ću biti delegatica, ko zna. I to je zanimljivo, pogotovo Liga prvaka, to je jedan fantastičan posao. Da, ali zaista SFK 2000 Sarajevo, da se vratimo još, ta jedna sjajna organizacija, jer budem ja na tim utakmicama, posebno kad ste igrali sa Chelsea, to je bilo zaista za pamćenje. Jeste, bilo je lijepo, trebalo je takav jedan tim dovesti u Sarajevo. Moram reći da prije toga je prethodilo kvalifikacije i grupna faza gdje smo mi od tri utakmice zabilježili tri pobjede i to dvije pobjede su bile rezultatom 5-0. Nikad takav rezultat nismo do sad uspjeli napraviti, iako smo i prolazili u 16. i bile prve u grupi. Ova godina je nekako bila baš onako posebna. Kada dođete do 16. finala Lige prvaka, imate jedan Chelsea koji dolazi na stadion Koševo. Naravno da je organizacija bude onako baš vrhunska, mada se trudimo to uvijek rat u svim našim utakmicama. I recimo i u Premier Ligu koju igramo, svaka naša domaća utakmica ima live prijenos. Naravno, hvala Fudbalskom klubu Sarajevo koji nam je omogućio da imamo sve te uslove, ali evo i to je pokazatelj da se zaista trudimo na svim nivoima podići kvalitet. I uvijek ste sa velikim respektom i dočekani u Evropi kad je u pitanju. Da, pa evo upravo odnos u EFE i EKE koje smo spomenuli govori dovoljno o tom odnosu prema nama. Evo i Chelsea nas je dočekao na vrhunskom nivou u Londonu. Moram reći čak da su oni bili oduševljeni nekim našim organizacionim stvarima koje smo uradili, da su oni to preuzeli u svoju organizaciju, utakmice. Tako da evo, ako jedan Chelsea vidi nešto dobro u našoj organizaciji, to preuzme, onda je to dobar pokazatelj. Zasigurno s ove godine uspostavljeni su prijateljski odnosi sa brojnim klubovima. S kim se najbolje odnose imate? Pa imamo zaista dobru komunikaciju sa svim klubovima u regionu, pogotovo prvacima država i Hrvatske i Srbije, Crne Gore. Sa njima posebno imamo dobar odnos. Posljednjih nekoliko godina pred Ligu prvaka igramo redovno utakmice sa prvakom Crne Gore i sa Breznicom. Oni nas pozivaju na turnire. Igrali smo naravno prije sa Spartakom, sa Crvenom zvezdom, sa Osijekom, evo sada i Split tu, sa Pumurjem iz Slovenije, a naravno i sa svim europskim klubom imamo fantastičnu saradnju, sa Wolfsburgom recimo. Da, kakva je situacija sa zemljama okruženja, sa prostorima bivše Jugoslavije? Bio sam nedavno u Nišu i razgovarao sam tamo sa Nišlajima, bio sam treningu radničkog iz Niša. Nekada je postojao klub Mašinac, postoji i danas. Da, pitao sam... Ali kažu i oni, nije to više kao prije. Da, imali smo sa Mašincem odličnu saradnju. To je čak prvi klub sa kojim smo igrali utakmicu. Trenica Samira je tada znala šta je Mašinac. Mašinac je bio među najboljim u Evropi. I ona nas je tako mlade djevojčice odvela da igramo sa Mašincem. Naravno da smo mi izgubili 10-11-0. Ono, pitali smo se, Bože, što smo mi došli igrati i izgubiti toliko. A onda je trenica rekla jednu fantastičnu stvar. Došla sam i dovela sam vas ovdje da vidite šta je Mašinac i kako oni rade. Mi ćemo sada trenirati i ja vam garantujem jednog dana ćete vi postati ovako dobro i mi ćemo pobijediti Mašinac. I to se i desilo posle nekoliko godina. Smo igrali ponovo prijateljsku utakmicu s njima i mi smo pobijedili Mašinac. Ja, hvala da ti, ništa nije slučajno. Ja sam vojsku služio u Nišu i znao sam nekad otići na te utakmice. I meni je uvijek taj Mašinac bio pojam ženskog fudbala. Ali imali smo i mi želju. Jeste, naravno. Željo je bio veliki klub i trenica Samira igrala za Željezničar prije rata. Željezničar nije nakon rata opstao ženski tim, tada je postao fudbalski klub Sarajevo, ima ženski tim. Pa je to bio naš glavni klub, ali evo Mašinac koji smo spomenuli, zaista jedan veliki primjer. Izuzetno respektovan u Evropi i vrlo zanimljivo, Mašinac ima svoj stadion. Da, znam. Da. Bio sam. Bliži za kraj emisije, mada bi još mnogih tema otvorio, mada je vama, kako god krenim priču, na fudbal se završao. Ali ima jedna ljubav, to ste mi rekli. Motor, gamerka. Jeste. Vozite motor od 250 kubika. Odakle je ta ljubav prema motorima? Pa, motori, ja mislim da većina ljudi u stvari voli motore, da im je to zanimljivo, samo da se boje voziti motore jer je opasno. Jel? I onda vrlo brzo odustanu od toga, pogotovo ovdje nekako djevojke, vrlo rijetko se odluče voziti motor. Međutim, kao evo i fudbal, kao sve u životu, ako nešto voli, tako je zanimljivo, nemam strah da to i uradim, tako su desili sa motorom. Meni su prelijep, ja ih volim, pa onako pogotovo ne čoper i rock'n'roll. Tako da čim sam došla u priliku, položim za motor i da kupim sebi jedan motor, to se i desilo.
Zašto da ne? Idete na trening dole u Butmir s motorom? Idem ponekad, kad je lijepo vrijeme, motorom, gdje god mogu. Sjajno. Ima li šta mimo futbala kod Azra? Ma, futbal je glavni, ali evo ima tih nekih stvari koje me zanima. Recimo motor, evo gaming. Prije, ne znam, 10 godina sam isto aktivno igrala, onda sam napravila jednu veliku pauzu. Međutim, uvijek me onako kopkalo, evo moram instalirati CSGO, to je to. I to sam i uradila, sad imam tim sa kojim igram, sa kojim treniram, sa kojim ću igrati turnire, a moram reći da e-sportovi su postali trenutno jedna jako, jako razvijena industrija i fudbalski klubovi imaju svoje e-sport timove. Evo recimo Schalke ima vrhunski tim. Moram čak reći jednu zanimljivost, Bešiktaš ima profesionalni ženski CSGO tim, što je jako, jako zanimljivo. Tako da svi vrhunski klubovi, pored toga što igraju na vrhunskom nivou, što imaju ženski tim, imaju e-sports timove, jer je to jedna jako razvijena grana. Istraživanja su pokazala da 90% ljudi koji su aktivni, koji aktivno prave, učestvuju u fudbalu, da li kao navijači, da li kao igrači, igračice, da li onako samo da gledaju poneku utakmicu, se na neki način bavi e-sports, da li su to neke obične igrice ili druge, tako da je taj sport postao jako razvijen i moram reći da se tu već radi o milijonskim fondovima na završnim turnirima. Da. Zaista ste sjajni. Jedna večeras sjajna pozitivna priča. I svakog vašeg odgovora mnogo je poruka. Da ću ja vama završnu riječ. Riječ, ali eto opet, da kako sam malo i nagovještavao, završite taj fakultet. Naravno. Sigurno će vam to i babo reći. Ma ne bih ja sebi dopustila da se to ne desi. Kako kažem, tako. Iako danas s njima nigdje te nema. To je tačno. Pogotovo. I na ovo se nemojte ugledati. Završite odmah i ja ću ga sigurno završiti. Evo čim prije. Iz ličnog iskustva govorim. Ali eto, radite što volite, to je lijepo. Tako je. I radim onome što volim. To je jako. I sjajno radite. Sjajno. Ja vas pratim godinama i Samiru i tu ekipu oko SFK i mogu slobodno reći, evo, u vas ekskluzivu, da je to i trofejniji i organizovaniji, naravno, pa sama Liga prvaka kaže, sportski kolektiv Bosne i Hercegovine. Tako je, hvala vam puno na tim riječima. Poruka za kraj, toj djeci, dođite, curci, igrajte fudbal. Obavezno, sigurno će vam biti lijepo, imamo 100 djevojčica u školi fudbala, a i generalno, djeco, bavite se sportom, svi smo previše za kompjuterima, sjedimo, sport je vrlo, vrlo važan. Hvala lijepo. Hvala vam mnogo. Puno pozdrav te radi iz SFK. Kako odjavite ovu sjajnu damu koja je i fudbalerka i generalna sekretarka i sutkinja i reprezentativka i gejmerka, ali eto nek bude i buduća profesorka njemačkog jezika. Azra Numanović, što imam uopće reći, nacionalna je baš jedan veliki, veliki sportaš. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije Ekskluziv, vidimo se naredne nedjelje u isto vrijeme i na isto mjesto. Doviđenje i prijatno i svako dobro.